Nedavno su se na internetu ponovo pojavile originalne fotografije dva ruska supersonična lovca presretača MiG-31 koji su bili naoružani nečim što neodoljivo podsjeća na protivsatelitsku raketu 79 M6 Kontakt. Ovo je dovoljan razlog da se poveruje da je Rusija realizovala davnu ideju Sovjetskog saveza i usavršila sistem Krona. U nastavku ćete saznati o kojim je sistemima reč. Predsjednik Reagan objavio je da će 23. marta 1983. godine u Sjedinjenim Američkim Državama početi realizacija strateške odbrambene inicijative koja će kasnije dobiti naziv Rat zvezda. Program je predviđao da u neposrednom kosmičkom okruženju budu instalirani obaveštajni i drugi udarni aparati koji će imati zadatak da izvan atmosfere uništavaju tuđe satelite, presreću balističke rakete kao i njihove bojave glave. Da bi se suprotstavili novoj pretnji, sovjetska vlada je u novembru 1984. godine naredila da se krene u realizaciju projekta Krona, koji je predviđao da budu postavljene 3 kopnene stanice za kontrolu i presretanje kosmičkih objekata, koje treba da koriste trostepene protivsatelitske rakete 79 M6 Kontakt. Nažalost, zbog raspada SSSR-a prestali su radovi još u eksperimentalnoj fazi kopnenog dela ovog sistema, dok testiranja protivsatelitskih raketa nisu bila ni započeta. Međutim, Rusija je nastavila rad na projektu. Radio-optička stanica za prepoznavanje kosmičkih objekata Krona počela je 2000. godine borbeno dežurstvo na teritoriji Karačajevo-Čerkesija u živopisnom mestu na vrhu planine Čapal. U narednih 9 godina stanica je suštinski modernizovana i dopunjena optičkim, radarskim kao i laserskim kanalom, što je suštinski povećalo efikasnost njenog rada. Stanica pouzdano fiksira objekte dijametra od svega 5 cm na udaljenosti od 40.000 km i može u režimu non-stop da prati i do 30.000 objekata dnevno. Kako funkcioniše ova stanica? Radar decimetarskog dijapazona otkriva ciljeve, meri njegove fizičke i orbitalne karakteristike. Dobijene podatke precizira radar centimetarskog dijapazona, a potom ih finalizuje laserski snop. Teleskop fotometar presreće refleksiju cilja da bi nakon kompjuterske obrade u realnom vremenu informacije bile predate u Centar za kontrolu kosmičkog prostora vazdušno-kosmičkih snaga Ruske federacije. Pored ovoga, sistem Krona može da navodi na cilj projektile i sredstva za uništenje. U SSSR-u ih nije bilo, ali trenutno u Rusiji, sudeći po svemu, oni se nalaze u završnoj fazi finalizacije. Poznato je da protivsatelitska raketa 79 M6 Kontakt, koja se lansira iz vazduha, predstavlja trostepeni aparat koji se ispaljuje 15 do 18 km iznad nivoa Zemlje. U zavisnosti od mase borbenog dela, ona dostiže orbitalnu visinu od 300 do 600 km. Važna prednost Kontakta ogleda se u njenoj velikoj manevarskoj sposobnosti, a vreme koje je potrebno da pogodi cilj iznosi od 100 do 380 sekundi. Tačne karakteristike projekta Krona su vojna tajna, a informacije o testiranjima protivsatelitskih raketa nisu dostupne javnosti. Međutim, bivši komandant ratnog vazduhoplovstva Ruske federacije, general pukovnik Aleksandar Zelin, izjavio je još 2009. godine da je osmatrački sistem Krona u potpunosti operativan, a predstavnik ruskog generalštaba je 2015. godine istakao da ne postoje bilo kakve primedbe u odnosu na kvalitet borbene osposobljenosti datog sistema, a objavljene fotografije MiG-31D sa raketom Kontakt samo su potvrda da je stvar došla do završne faze i da se radi na njenoj udarnoj komponenti. U kuloarima Ruskog ministarstva odbrane tvrde da se može očekivati da će 2 sistema Krona u skoroj budućnosti biti postavljena, jedan u reonu protivvazdušne odbrane Moskve, a drugi u Krasnodarskom kraju. Da je 40. američki predsjednik Ronald Reagan kojim slučajem još uvek živ, verovatno bi poludeo od zatečenog prizora.